Levi, 27. i 28. poglavlje. Tada pristupiše kćeri Selofhada, sina Heferova, sina Gileadova, sina Makirova, sina Manašeova, od obitelji Josipova, sina Manašea. A ovo su imena njegovih kćeri, Mahla, Noa i Hogla i Milka i Tirsa. I stadoše one kod ulaza šatora sastanka pred Mojsija i pred svećenika Eleazara i pred knezove i svu zajednicu i rekoše: Naš je otac umro u pustari, a nije bio u družini onih koji su se skupili protiv gospodina u Korahovoj družini, nego je umro u vlastitu grijehu i nije imao sinova. Zbog čega bi se ime našega oca uklonilo iz njegove obitelji? Zar zbog toga što nije imao sina? Da, isto ga molim, nama posjed među braćom našega oca. I iznije Mojsije njihov slučaj pred gospodina. I prozbori gospodin Mojsiju rekavši: Čeri Selofhadove govore pravo. Svakako im daju posjed baštinu među braćom njihova oca i učini da baština njihova oca prijeđe na njih. I kaži djeci Izraelovoj: Ako čovjek umre, a nema sina, tada njegovu baštinu prenesite na njegovu kćer. A ako nema kćeri, tada njegovu baštinu dajte njegovoj braći. Ako nema braće, tada njegovu baštinu dajte braći njegova oca. A ako njegov otac nema braće, tada njegovu baštinu dajte njegovu rođaku koji mu je najbliži od njegove obitelji. I neka je on posjeduje. Ja se ispričavam. Neka to djeci Izraelovoj bude zakonska odredba, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju. I reče gospodin Mojsiju: Usmi se na ovo brdo Abarim i pogledaj zemlju koju sam dao djeci Izraelovoj. A kada je vidiš, i ti ćeš biti pridružen svome narodu kao što je bio pridružen tvoj brat Aron. Jer ste se u pustinji Sin, u svađi zajednice, pobunili protiv moje zapovjedi da me kod vode posvetite pred njihovim očima. To je ona voda Meriba u Kadešu, u pustari Sin. I prozbori Mojsije gospodinu rekavši: Neka gospodin, Bog duhova svega tijela, postavi čovjeka nad zajednicom, koji će izlaziti pred njima i koji će pred njima ulaziti, i koji će ih izvoditi, i koji će ih uvoditi, da zajednica gospodinova ne bude kao ovca koja nema pastira. Tada gospodin reče Mojsiju: Uzmi si Jošuu, sina Nunova, čovjeka u kome je duh, i položi na nj svoju ruku. I postavi ga pred svećenika Eleazara i pred svu zajednicu, i daj mu nalog na očigled njima, i stavi nešto od svoje časti na njega, da sva zajednica djece Izraelove bude pokorna. I neka on stoji pred svećenikom Eleazarom, koji će za nj tražiti savjet prema prosudbi Urima pred gospodinom. Na njegovu riječ neka izlaze i na njegovu riječ neka ulaze. I on i sva djeca Izraelova s njim, to jest sva zajednica. I učini Mojsije onako kako mu je gospodin zapovjedio. Uze Jošuu i postavi ga pred svećenika Eleazara i pred svu zajednicu. Tada on položi ruke na nj i dade mu nalog, kao što je gospodin zapovjedio rukom Mojsijevom. 28. poglavlje. I prozbori gospodin Mojsiju rekavši mu: Zapovjedi djeci Izraelovoj i reci im: Pazite da mi moj prinos i moj kruh za moje žrtve prinesene ognjem, meni na ugodan miris, prinosite u vrijeme određeno za njih. I reci im:
Ovo je prinos ognjem prinesen koji ćete prinositi gospodinu iz dana u dan dva jednogodišnja janjeta bez mane kao trajnu žrtvu paljenicu. Jedno janje prinesi ujutro, a drugo janje prinesi na večer. I desetinu efe brašna za jestivu žrtvu izmješenu s četvrtinom hina istupanoga ulja. To je trajna paljenica koja je bila određena na brdu Sinaju, žrtva ognjem prinesena na ugodan miris gospodinu. A njezin lijevani prinos neka bude četvrt hina po janjetu, daj da se to jako vino izljeva na svetome mjestu kao ljevanica gospodinu. Drugo janje prinesi na večer. Prinesi ga kao i jutarnji jestivi prinos i kao njegovu ljevanicu, kao žrtvu ognjem prinesenu na ugodan miris gospodinu. A u subotnji dan dva jednogodišnja janjeta bez mane i dvije desetine brašna kao jestivi prinos izmješena s uljem i njegovu ljevanicu. To je paljeni prinos za svaku subotu, osim trajne paljenice i njezine ljevanice. I na početku vaših mjeseci prinosite paljenicu gospodinu, dva junca, jednoga ovna, sedam jednogodišnjih janjaca bez mane i tri desetine brašna kao jestivi prinos, izmješena s uljem za jednoga junca. I dvije desetine brašna kao jestivi prinos izmješena s uljem za jednoga ovna. I nekoliko desetina brašna izmješena s uljem kao jestivi prinos uz svako janje, kao žrtvu ognjem prinesenu na ugodan miris gospodinu. Njihove ljevanice neka budu pola hina ulja po juncu i trećina hina po ovnu. I četvrtina hina po janjetu. To je mjesečna žrtva, paljenica tijekom mjeseci u godini. Neka se uz trajnu žrtvu paljenicu i njegovu ljevanicu gospodinu prinese i jedno jare. A 14. dana prvoga mjeseca je gospodinova pasha i 15. dana toga mjeseca je blagdan. 7 dana neka se jede beskvasni kruh. Neka prvoga dana bude sveti saziv. U njemu nemojte raditi nikakav ropski posao, nego ognjem prinesite žrtvu paljenicu gospodinu, dva mlada junca, jednoga ovna i sedam janjaca od godinu dana. Neka vam budu bez mane, a njihov jestivi prinos neka bude od brašna izmješena s uljem, tri desetine prinesite po juncu, dvije desetine po ovnu, a nekoliko desetina prinese za svako janje od onih sedam janjaca. I jednoga jarca kao žrtvu za grijeh, da se izvrši obred pomirenja za vas. To prinesite osim jutarnje žrtve paljenice, koja je za trajnu žrtvu paljenicu. Tako svaki dan tijekom tih sedam dana prinosite hranu žrtve ognjem prinesene na ugodan miris gospodinu. Neka se to prinosi uz trajnu žrtvu paljenicu i njezine ljevanice. A sedmoga dana imajte sveti saziv. Nemojte raditi nikakav ropski posao. I na dan prvih plodova, kada donesete novi jestivi prinos gospodinu, nakon što prođu vaši tjedni, imajte sveti saziv. Nemojte raditi nikakav ropski posao. Nego prinesite žrtvu paljenicu na ugodan miris gospodinu, dva junca, jednoga ovna, sedam janjaca od godinu dana. I njihov jestivi prinos od brašna izmješena s uljem, tri desetine po juncu, dvije desetine po ovnu, nekoliko desetina po janjetu za svako od sedam janjaca. I jedno jare da se izvrši obred pomirenja za vas. Prinesite ih povrh trajne žrtve paljenice i njezina jestivog prinosa. Neka vam budu besprijekorni i njihovih ljevanica.